Vakcinaciju koja je od presudnog značaja u borbi protiv koronavirusa, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj obavlja i po mesnim zajednicama u Staropazovačkoj opštini. Ekipe Doma zdravlja dolaze na punktove i građane vakcinišu u njihovom mestu. Golubinčani kojima je put do Stare Pazove otežan zbog trenutnih uslova u saobraćaju, odnosno izgradnje brze pruge, vakcinisani su juče i danas u svojoj mesnoj zajednici. Puno nam je lakše, pogotovo sad zbog ovog prelaza s kojim imamo problem. Dobro je, sigurno je dobro. To je jedino nam izlaz. Ako nas to ne spasi, drugo nema šta. Svima bi savjetovali da se vakcinišu, jedino tako mogu da dobiju antitijela i zaštitu od ove bolesti. Super je, baš dobro. Ne moramo ići u Pazovu i tu smo i ko bol. Revakcinacija nepokretnih građana koja se vrši po njihovim domovima obavljaće se ove i do kraja sljedeće nedelje, a zatim ide novi krug vakcinacije prvom dozom za nepokretne osobe koje su se prijavile preko portala e-uprave. Sve je manje medicinskog osoblja koje je raspoloživo za rad na terenima, pa je najbitnije da građani ostanu strpljivi jer ni jedno mjesto neće biti zanemareno. Mi smo se odlučili na ovu varijantu zato što je i veliki odziv pacijenata u centralnoj zgradi Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Po 500 i više ljudi svaki dan se poziva na taj punkt za vakcinaciju, tako da smo želeli da ubrzamo proces, da se što više ljudi vakciniše u što kraćem vremenu. Ja sam se uključila u ovaj rad na terenu. Sa velikim zadovoljstvom mogu vam reći i mislim da ovo dobro ide i da ćemo za sad, pa ja mislim preko 2000 ljudi vakcinisati ovako u njihovim selima, što bliže njihovim kućama. Sutra je na redu imunizacija u Surduku i Krnješevcima, koja je ujedno posljednja ove nedelje, zatim su od sljedeće nedelje na redu ostale mesne zajednice. Tačan raspored vakcinacije bit će blagovremeno saopšten. Do sada je u opštini Stara Pazova ukupno vakcinisano preko 13.000, dok je revakcinisano oko 4.000 građana.